U sklopu mjeseca Hrvatske knjige u Čakovečkoj knjižnici Nikola Zrinski predstavljena je zbirka pjesama Zrenje mladog ivanečkog autora Ivana Gorana Žunara, za koju je nagrađen književnom nagradom Mladi Krleža. Mladi Krleža književni je natječaj za neobjavljene rukopise mladih autora do 35 godina iz Varaždinske i Međimurske županije, koji literarno-umjetničko-kreativnim diskursom progovaraju o suvremenosti, stvaralački i tematski analiziraju aktualnost u najširem smislu tog pojma, a prva je nagrada tiskanje i publiciranje rukopisa. Zapravo Krležino hereditarno stablo vezano je i za Međimurje i za Varaždin i ovo je slavljenička treći natječaj, točno je 130 godina od rođenja Miroslava Krleže ove godine, a i 100 godina od smrti Terezije Goričanec Drožar i to je ta međimurska spona, međimurska poveznica Miroslava Krleže i zbog čega smo večer raz predstavili pobjedničku zbirku Ivana Gorana Žunara Zrenje upravo u Čakovcu. Zbirka pjesama koja je bila najbolja na ovogodišnjem natječaju Mladi Krleža plot je 20-godišnjeg stvaralaštva mladog autora Ivana Gorana Žunara iz Ivanca, a naziv Zrenje prema njegovim riječima ima dva značenja. Jedno značenje je zrenje kao sazrijevanje, odnosno dozrijevanje, jer sam ja, znači, u tih 20 godina sam, znači, dozrijevao kao osoba i kao pjesnik. A drugo značenje je zrenje kao promatranje svijeta oko sebe. Upravo zato jer radi se, znači, o zbirci pjesama misaono-refleksivne tematike. Naravno, nisu u toj zbirci obuhvaćene sve pjesme koje sam napisao u tom periodu, znači, nego određene koje su se uklapale, znači, u taj koncept zrenja, u koncept, znači, misaono-refleksivne tematike. Zbirka pjesama Zrenje podijeljena je u tri tematski različita dijela: buđenje, kulminacija i epilog. Pjesme u buđenju su više optimistične, pastoralne, mnogo je motiva šume, proljeća, prirode, a taj sklad se u kulminaciji sve više raslojava, dolazi do nekih neuralgičnih momenata, do preispitivanja samoga sebe, znači, a ta emocija zapravo, u principu ti upitnici, znači, nad glavom se zapravo razrješavaju u epilogu, znači, koji zapravo na neki način donosi rješenje kroz svoje pjesme. U Zrenju su se našle pjesme koje je autor napisao još u osnovnoj školi. Prva pjesma koja se nalazi u zbirci, Kako postati pjesnikom, nju se napisao u 6. razredu osnovne škole. Ima još nekoliko pjesama iz osnovne škole, na primjer Sumorno kišno jutro jednoga proljetnoga dana. Makar sam počeo pisati još u 2., 3. razredu osnovne škole, znači kada sam naučio pisati, samo to su tada bile više pjesme dječjeg karaktera koje se nisu klapale u ovu zbirku, znači ovaj koncept. Književna nagrada Mladi Krleža motivacija je za daljnji rad ovom mladom autoru koji u planu ima još dvije zbirke pjesama. Jedna zbirka ljubavne tematike i jedna zbirka pjesama na ivanečkom kajkavskom dijalektu, ali nemam još sad vrijeme kada bi to moglo biti. Mislim, nemam još neki vremenski plan kada bi to moglo biti. Za početak ova zbirka, znači ova knjiga treba zaživjeti, treba proći, znači, svoj životni vijek da bi onda mogao početi razmišljati o idućoj. Materijala uglavnom ima za još nekoliko zbirki. Na ovogodišnje natječaj Mladi Krleža stiglo 11 rukopisa mladih autora. Ono što me posebno veseli svake godine, to je da su i svi žanrovi zastupljeni. Dakle, ne samo poezija, i ove godine je pobjednička zbirka poezije, ali dobivamo tekstove koji su i prozni, novelistički, a čak je ove godine bilo i dramskih tekstova. Ja mislim da se sve više vraćaju pisanju, sve više se vraćaju knjizi, sve više se vraćaju čitanju. Na neki način to mi je i logično nakon ovih proteklih 3 godine gdje su bili
suđeni na neki način na Zoom i digitalnu tehnologiju zbog čak globalnih okolnosti, pišu i mogu reći pišu dobro, i ono što je zapravo zbilja najvažnije, pišu o suvremenim temama, o onome što se zbiva oko njih. Dakle, što osjećaju na vlastitoj koži. Natječaj Mladi Krleža pokrenut je 2020. godine, organizirao ga Modernist nakladništvo i književni salon Korzo. Prethodni laureati ove nagrade bili su Kristina Slonjski i Filip Svetec.